Put oslobođenja. Put povjerenja. Govor mržnje, nažalost, sastavni je dio predizborne kampanje u Bosni i Hercegovini. Ipak, poruka Rajka Vasića, člana glavnog odbora SNSD-a o genocidu, ledi krv u žilama svim normalnim ljudima. Sime mržnje ovaj put ipak nije palo na plodno tlo. Vasić je ostao sam, a građani istočnog Sarajeva i Sarajeva jedinstveni u osudama. Njihov odgovor Vasiću i sličnima je pustite nas da normalno živimo. Nešto mislim. Ako toliko volite taj genocid nad vama, sačekajte sljedeću priliku. Ova izjava zapalila je društvene mreže, ali izazvala gađenje i odbojnost kod svih normalnih ljudi u Bosni i Hercegovini. Tužilaštvo kaže za počeće istragu. SNSD ne želi komentarisati privatne naloge. Stavove SNSD-a saopštavaju lica koja su u stranci zadužena za iznošenje stavova stranke, kao i na zvaničnim stranačkim nalozima. Tako ne želimo da komentarišemo ni sadržaj Twitter naloga Rajka Vasića, jer je riječ o njegovom ličnom nalogu. MUP Republike Srpske ne komentariše i ne odgovara. OHR osuđuje kao i američka ambasada u Bosni i Hercegovini. Izjava koju je dao član glavnog odbora SNSD-a Rajko Vasić o genocidu u Srebrenici na dan ukopa žrtava genocida u Srebrenici i dan sjećanja ide mnogo dalje od negiranja. Osim što je gnusna i uvredljiva, ona također prijeti nasiljem. Konkretnih koraka nema. Nema ograđivanja od ovih bolesnih izjava. Ipak mišljenje smo tražili od naroda, i srpskog i bošnjačkog. I tu je situacija ipak drugačija. Negativno skroz, to može se sačuvati. Ne treba tako. Treba ići na tome da se gajati međusobni odnosi, ono prijateljski, onaki kako treba da budu. Ja sam apsolutno protiv toga, kao građanin, kao sve. Sve se o komšije živimo, radimo, i mi tamo, i oni vamo. Ne vidim nikakvu svrhu za mržnju. Ja bi sve te ljude koji tako pišu kaznio, mislim, da oduzeo imovinu. Koža mi se ježi, vjerujte da je to toliko nepristojno. To ne bi oni pustinjala, ovakvim se riječnikom služili, kak se oni služe. Ovo je strašno, ja nemam komentara, ni bilo ko normalan. Mislim, zaista sam očajna. I kako mi dalje da živimo i naša djeca i unučad, mislim, ne mogu da shvatim ovaj život. Meni su pravo da vam kažem, agresori ubili djete. Ako bi ko trebao da mrzi, onda sam ja to. Međutim, u mom srcu nema mržnje, ali ne mogu zaboraviti ono što mi se desilo. Najoštrije osuđujem takve izjave i baš mi to teško pada. Mi imamo još jednog sina i kojeg sigurno ne odgajamo u mržnji i koji radi i sarađuje sa omladinom i ove države i druge države i tako smo ga i nastavili odgajati. I mislim da je to nešto najgore što nam se može desiti u ovom momentu, da neko još uvijek sije tu mržnju. Ko zagovara rat? Oni koji ne bi i nisu ni preživjeli rat, koji imaju sigurne destinacije, a narodu je svega preko glave. Tako sami kažu. Sve ovo iza nas što je se desilo prije i rat, to sve, tako da samo naprijed. U krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, kao i entitetskim krivičnim zakonima i distriktu Brčko, govor mržnje je krivično djelo za koje se počinitelju može izreći zatvorska kazna u trajanju od 1 do 5 godina, pa i duže od toga ukoliko je poticanje na mržnju i širenje netrpeljivosti izazvalo druge posljedice. Ipak zakoni u Bosni i Hercegovini se rijetko primjenjuju kada su u pitanju političari i njihovi namjesnici.